3 odbornička mjesta od kojih bi jedan bio predsjednik Skupštine kao i određene pozicije u izvršnoj vlasti. A izmjene zakona o izboru odbornika i poslanika bit će u Skupštini usvojene kao truli kompromis vlasti i opozicije što neće rezultirati boljim izbornim zakonodavstvom, ocijenio za našu televiziju direktor CEMIA Zlatko Vuković. On ponovo očekuje kritiku Evropske komisije jer izborno zakonodavstvo još uvijek nije usaglašeno sa Ustavom. Prilog Maje Lalić. Od 3 godine Crnogorska skupština nije u stanju da izborno zakonodavstvo usaglasi sa Ustavom. Za izmjene zakona o izboru odbornika i poslanika potrebna je 2/3 većina, što sada opozicija koristi da bi ostvarila neke druge ciljeve. Direktor CEMIA Zlatko Vujović kaže da je na snazi trgovina između vlasti i opozicije, što neće rezultirati boljim izbornim zakonodavstvom. Čini mi se da postoji konsenzus oko nekih pitanja koji su značajni za dalju demokratizaciju Crne Gore, da tu postoji konsenzus da se baš ta pitanja ne tretiraju. I otprilike bojim se da će na kraju to biti jedan truli kompromis od koga će najmanje imati koristi sami građani, a sačuvat će jednu snažnu poziciju partije unutar našeg političkog sistema i vodit će dalje partitokratsko, jačanje partitokratskih elemenata unutar političkog sistema. I pored relativno pozitivnog mišljenja Venecijanske komisije na izmjene izbornog zakonodavstva koje je pripremila Skupštinska radna grupa, Vujović kaže da ta rješenja i nisu u potpunosti dobra. Nije u potpunosti održivo, što ne tretira i ne sagledava druge probleme koje imamo u izbornom sistemu. Ako ga izolujete, ok, možete reći da je to prihvatljivo. Ali ste izuzeli brojne druge probleme u našem izbornom sistemu i niste to sagledavali na sveukupan način, već samo parcijalno. Kad sagledate problem parcijalno, onda vam promaknu brojni problemi i onda ćemo imati negativne efekte kad budemo primjenjivali to rješenje. Važno je, kaže Vujović, da se radna grupa ne bavi samo pitanjem predstavljanja manjina, nego i svim preporukama OEBS-a i drugih međunarodnih organizacija, ali da uvaži i mišljenja domaćeg civilnog sektora. Postojeći sistem je prilično u mnogim aspektima loš. On daje rezultate koji su solidni, ali sa druge strane, kad vidite potrebe koje zastupljenosti žena, zastupljenosti manjina, personalizacije izbornog sistema, profesionalne državne izborne komisije, kompletna kvaliteta izbornog procesa, to nije dobro. To jeste bolje nego što je bilo prije i mislim da su nevladine organizacije baš dale jedan značajan doprinos. Tok izbornog dana je kvalitetan, a i sa druge strane mi imamo brojne probleme koje jednostavno neko neće da vidi. Podsjetimo, Skupština je do sada 4 puta produžavala rok za usaglašavanje izbornog zakonodavstva sa Ustavom. Važećim izmjenama predviđeno je da stara rješenja važe do kraja godine. Zbog svega rečenog, naš sagovornik kaže da će Evropska komisija ponovo u svom izvještaju konstatovati da Crna Gora nije završila još jednu važnu obavezu.